Slovačke, Hrvatske, dragi Hrvati iz ostalih zemalja. Ovdje sam 3. godinu za redom i ja mislim da je ovaj festival jedan fenomen koji se protivi zakonima prirode, jer ovaj festival što je stariji, on nije umorniji, on je jednostavno življi, on je raznoliki i on je bogatiji. I tu treba prvenstveno zahvaliti neumornim organizatorima iz Devinske Nove Vesi, ali mislim da treba zahvaliti i svim vama, svim gostima i sudionicima ovoga festivala. Prije tjedan dana u Zagrebu su se srela dva hrvatski i slovački premijer i jedna od prvih konstatacija je bila veliko zadovoljstvo položajem hrvatske manjine u Slovačkoj i slovačke u Hrvatskoj. I ja vam u ime hrvatskog premijera prenašam i pozdrave i zahvalnost za ovakvu vašu ulogu. I znate, danas kad neki društveni i ekonomski procesi možda ne otvaraju previše vrata optimizmu, ja mislim da upravo ovaj vikend iz Devinske Nove Vesi dolaze potpuno drugačije i pozitivne poruke. I tu najviše treba zahvaliti svim ovim dragim ljudima iz Devinske Nove Vesi koji ne žive tek jedan vikend od ovog festivala, nek zapravo žive cijelu godinu za ovaj festival. Naravno, treba zahvaliti i slovačkoj vladi i svim ostalim slovačkim institucijama, a posebno Devinskoj Nove Vesi općini na potpori svemu tome. Evo, ovdje smo već danas drugi dan i rekao sam, to nisu dva najduža dana, nego zapravo dva najljepša dana, a ja se veselim doći i do godine, nadam se, i u svakom slučaju, ja bih rekao, pređimo sa riječi na muziku. Hvala vam. Dobar dan, dragi naši gosti, poštovani prijatelji, dragi Hrvati. Htio bi sam ja prvom redu zahvaliti se gospodinu Mrazu, načelniku sela, za, rekao bi sam, neobičajnu pomoć za organiziranje naših festivalov, a ne k njemu, ale mislim da zastupnikov naše općine i konkretno gospodinu Mirjanu Cingeru kao direktoru našega festivala, zato da im je na srcu da ovo festival bude svaku godinu bolji, a bolji. Mislim da je to tako, da moramo ovu konstataciju potvrditi. Htio bi sam pozdraviti naših osobitnih gosti, još drugih, koji nisu bili ovdje rečeni, a to je gospodin Hubeni, on je predsjednik Moravskih Hrvatov, znači ima udrugu u Češkoj, ko nešto ćete čuti, naši konferencirujte nešto bliže ovoga. Gospodina inženjera Palka z Engelharštetu, naše susjedno selo. Zastupnika Podravke, ki je naš sponzor, gospodin Horvat. Neću si imenovat, mislim da je previše, ale aspoň ti glavni. Ale svi ostatni tako isto srčno pozdravljamo. Htio bi sam se ovim putom zahvaliti Ministarstvu kulture Republike Slovačke za financijsku pomoć naših festivalov, naših svih drugih aktivnosti, Ministarstvu vanjskih poslov i europske integracije Republike Hrvatske, a konačno našoj općini i konačno firmi Podravka za sponzorske, bi sam rekao, financijsko podupiranje naših festivalov. Tako isto, kao je rekao načelnik, vam želim da budete zadovoljni s našim programom, i su vam pripremili naše domaće ansable i konačno naši gosti iz poluotoka, poluostrova Istrija i naši gosti iz Beča, Koloslavuj, sigurno i naši domaći. Mislim da moramo početi naš program glavni i naš festival da je otvoren. Hvala lijepa.